Školsko takmičenje u basketu 3 na 3 počelo je u ponedeljak i završava se danas. Prvog dana takmičile su se osnovne škole, dok se drugog dana takmiče učenici srednjih škola. Juče su odigrane utakmice osnovnih škola, danas takmiče srednje škole. Juče su prva mesta u muškoj konkurenciji osvojili učenici osnovne škole Vuk Karadžić, dok su u ženskoj konkurenciji prve pionirke osnovne škole Radoje Domanović. Danas krećemo sa srednjim školama. Po završetku takmičenja u basketu, učenike osnovnih i srednjih škola očekuje takmičenje u košarci. U principu, dešavanje u ovoj kalendarskoj godini se privodi kraju. Školskom sportu je ostalo samo još takmičenje iz republičkog takmičenja iz stonog tenisa. Pred samu utakmicu optimistični su i momci i devojke. Pa naš profesor se veoma potrudio da mi treniramo i da postanemo što bolja ekipa. Ja sam inače trenirala košarku za Vranjski klub već 4 godine. Nadamo se pobedi kao i prošle godine, naravno. Već ste bile pobednice? Da, bile smo pobednice prošle godine na gradskom takmičenju. I u košarci i u basketu 3 na 3. Sada smo sa trenerom Vladom imali 2 puta trening nedeljno. I to je, treniramo naporno da bi pobedili i tako da. A pobednici ovog takmičenja su ekonomsko-trgovinska škola, muška ekipa, a kada je reč o ženskoj ekipi, pobednice su učenice medicinske škole u Vranju.